Assalamu alaikum i dobroveče. Gledajte vijesti. Javno preduzeće Grijanje poziva korisnike da tokom ljetnog perioda izvrše provjeru instalacija sistema daljinskog grijanja. U odnosu na prošlu godinu, benzin skuplji za 96%, dizel za 55%. U Bosni i Hercegovini smanjen broj nezaposlenih. U Kaknju upriličeno tradicionalno druženje radioamatera. Javno preduzeće Grijanje Kakanju uputilo je dopis vlasnicima stanova i poslovnih prostora iz kolektivnih stambenih objekata, ali i vlasnicima privatnih objekata priključenih na mrežu daljinskog grijanja, da tokom ljetnog perioda izvrše provjere i izolaciju neizoliranih cijevi i zamjenu dotrajalih ventila. Na ovaj način smanjit će se potrošnja energije i osigurat će se kvalitetnije zagrijavanje. Javno preduzeće Grijanje uz podršku općine Kakanj i ove godine nastavlja radove na projektu rekonstrukcije glavnog gradskog vrelovoda, a sve u cilju povećanja stabilnosti i kapaciteta mreže daljinskog grijanja. Kvalitetnijem zagrijavanju u svojim stambenim prostorima mogu doprinijeti i sami građani redovnim održavanjem ventila i cijevi u zajedničkim prostorijama stambenih objekata. Poseban problem imamo kod stambenih zgrada. Često susrećujemo situaciju gdje su cijevi koje prolaze kroz podrumske prostorije potpuno ogoljene i nema nikakve izolacije. Pošto cijev većeg prečnika, one griju kao jedan veći radijator. Uđete u podrume skoro svake naše zgrade i unutra je toplota kao u sauni, dok u isto vrijeme stanovi koji se nalaze na gornjim etažama u potkrovu nemaju dovoljno grijanja. Zašto nemaju dovoljno toplote? Zato što toplotna energija izgubi kroz podrume. Upraviteljima i predstavnicima kućnih savjeta u objektima kolektivnog stanovanja priključenim na mrežu grijanja, javno preduzeće Grijanje uputilo je poziv da tokom ljetnog perioda izvrši sanacije na dotrajalim podrumskim instalacijama i ventilima. Kako naglašavaju iz ovog preduzeća, postoje zgrade na sistemu grijanja koje imaju ventile stare skoro 4 decenije. U ovakvim situacijama najčešće dolazi do kvarova, pucanja cijevi, a nerijetko i višesatnih prekida u isporuci toplotne energije. Najčešće se kvarovi dešavaju prvog dana sezone grijanja. Dakle, kad dođe topla voda, dolazi do efekta toplo-hladno, širi se metal i pojavljuju se puknuće. I onda vi morate zaustaviti cijelu zgradu pa ispuštati vodu. Onda se komšije bune pa zašto ste ispustili vodu, što mi nemamo grijanja. U stvari zaustavljeno je zato što je nekog od stanara došlo do kvara na instalaciji. Zato ja bih zamolio prije svega predsjednik kućnog savjeta da se u ovom ljetnom periodu, a ljeto će brzo završiti, pozabavi prije svega izolacijom cijevoda kroz svoje podrume te zamjenom dotrajalih ventila. Redovnim održavanjem ventila i izolacije na cijevima smanjit će se gubici toplotne energije, ali i spriječiti puknuća. Popravke i preventivni pregledi ispravnosti instalacija mogu osigurati stabilnost isporuke toplotne energije i povećati njen kapacitet. Cijene naftnih derivata u kontinuiranom su porastu od prošle godine, a u odnosu na maj 2021. godine benzin je poskupio za 39,81%, a dizel za 55,39%. Prosječna maloprodajna cijena benzina trenutno je viša za 8,71% u odnosu na početak prošlog mjeseca, dok je prosječna maloprodajna cijena dizela viša za 2,55%. Iz Federalnog ministarstva trgovine podsjećaju da je s obzirom na cjelokupnu situaciju na globalnom svjetskom tržištu sirove nafte, a u cilju sprječavanja enormnog povećanja cijena naftnih derivata, Vlada Federacije djelovala mjerama neposredne kontrole cijena i propisala marže u veleprodaji i maloprodaji naftnih derivata. U Bosni i Hercegovini 30. aprila bilo je 365.878 osoba na evidencijama Zavoda i službi zapošljavanja.
Odnosno na prethodni mjesec broj nezaposlenih osoba manji je za 6104. Prema podacima Agencije za rad i zapošljavanje, od ukupnog broja osoba koje traže zaposlenje, 57,68% su žene. U odnosu na isti period prošle godine, nezaposlenost je manja za 9,02%. Sindikalna potrošačka korpa koju je Savez samostalnih sindikata izračunao za mjesec maj ove godine iznosi 2639 konvertibilnih maraka i za 145 maraka je skuplja od sindikalne potrošačke korpe u prošlom mjesecu. Iza sindikata navode da je prosječna plata isplaćena u Federaciji BiH za mjesec mart iznosila 1096 konvertibilnih maraka, što je posljednji podatak objavljen od strane Federalnog zavoda za statistiku. Pokrivenost sindikalne potrošačke korpe prosječnom platom je 41,52%, navode iza sindikata. U Kakunju je proteklog vikenda upriličeno tradicionalno druženje radioamatera ranoranilaca iz Bosne i Hercegovine i Slovenije, a u organizaciji radiokluba Kakanj. Bilo je ovo prilika za upoznavanje, druženje i razmjenu iskustava. Stariji članovi radioamateri iz Bosne i Hercegovine i Slovenije koji se svakodnevno čuju u jutarnjim satima na radioamaterskim talasima sa vrlo interesantnim pričama i doživljajima okupili su se u Kakunju kako bi se bolje upoznali, razmijenili iskustva, ali i družili. Inače, ovo tradicionalno druženje održava se svake godine na različitom mjestu s ciljem jačanja kontakata između radioamatera i njihove uloge u društvu. Mi se čujemo maltene svaki dan, izjutra zvani rano ranioci. I nama je želja da se vidimo, uvijek ima neki novi koji niz godina nisu bili u mogućnosti, vremena nisu imali pa im se sad pružila prilika, tako da sad dođu da se bave tim hobijom i da se sretnu konačno da se upoznaju. Uloga radioamatera bila je značajna posebno u periodu agresije na Bosnu i Hercegovinu kada su imali važnu ulogu i kada je radioamaterska mreža bila posebno aktivna. Mnogi ovdje na ovim prostorima znaju, kaže, radioamateri su nam pomogli puno u ratu. Mi radioamateri nismo postali u ratu, mi se bavimo puno godina i prije toga iz ljubavlju prema hobiju. Pored radioamatera koji su ovdje došli iz različitih krajeva Bosne i Hercegovine, ovom druženju prisustvovali su i gosti iz Slovenije, među njima i Jovica Popović koji se radioamaterizmom bavi oko 50 godina. Živim u Mariboru, rada dolazim u Bosnu jer imam rat Bosance, volim da se družim s njima. Ja mislim da su Bosanci da bolje ljudi, jer tamo ima jedni, drugi, treći, šta bi još rekao. Dolazim od najdaljega, ali nije mi žao, lepo sam se proveo, imali smo lepo vreme. Većinu tu ljudi ja, evo, imam priliku da vidim prvi put danas, a čuo sam se više puta i čak šta više, čujem se više godina sa njima. U današnjem vremenu tehnološkog napretka radioamaterizam nije popularan kao što je bio nekada, ali ipak opstaje zahvaljujući entuzijazmu ovih ljudi koji na sve moguće načine nastoje sačuvati ovaj hobi od izumiranja. Radioamateri su nekad imali veliku prednost, mogli su komunicirati sa cijelim svijetom na neki način besplatno. Danas internet i mobilni telefoni su toliko uzeli maha da mladi nisu više kao nekad zainteresovani za radioamaterizam. Primjera radi, moj radio klub je nekad brojao po 1000 članova, sad jedva 50. I to uglavnom ozbiljnijih, da ne kažem starijih osoba. Uz komunikacijske programe pametnih telefona, interes novih generacija za radioamaterizam slabi. Međutim, zaljubljenici u radioamaterizam, poput ovih ljudi, ne dozvoljavaju da se ovaj važan vid komunikacije zaboravi. Na ovom druženju su dodatno učvrstili svoje veze i obećali da će nastaviti gajiti ljubav prema radioamaterizmu i već do godine napraviti isti ovakav susret u Kakunju ili na nekom drugom mjestu. Premijer Zeničko-Dobojskog kantona Mirnes Bašić razgovarao je danas sa delegacijom Vatrogasnog saveza Zedo kantona o djelovanju dobrovoljnih vatrogasnih društava, a u sklopu priprema za obilježavanje manifestacije Oktobar mjesec zaštite od požara.
Premijer Bašić je pohvalio rad Saveza i dobrovoljnih vatrogasnih društava, koje vlada podržava materijalno i financijski putem kantonalne uprave civilne zaštite, te se založio za iznalaženje sistemskog modela za finansiranje ovih društava s obzirom na njihov značaj za zajednicu. Najavio je da će vlada podržati aktivnosti Saveza u okviru obilježavanja manifestacije Oktobar mjesec zaštite od požara, koja je prilika za dodatno jačanje svijesti o važnosti sistema zaštite od požara. U općini Tešanj potpisan je protokol o postupanju u slučaju nasilja u porodici. Cilj ovog dokumenta je da se efikasnije djeluje na sprečavanju nastanka nasilja, efikasnijoj zaštiti žrtava nasilja i sankcionisanju počinilaca nasilja u porodici. Ovaj protokol je jedna od aktivnosti iz gender akcionog plana općine Tešanj kao temeljnog dokumenta u radu općine Tešanj iz oblasti ravnopravnosti spolova. Dokument je nastao u saradnji sa Gender centrom Federacije Bosne i Hercegovine. Univerzitet u Zenici i ove je godine organizator takmičenja Svjetske robotske olimpijade. Svjetska robotska olimpijada održava se s ciljem okupljanja mladih iz cijelog svijeta, a zahvaljujući Univerzitetu u Zenici i mladi iz Bosne i Hercegovine imaju priliku da pokažu svoja znanja i ideje. Najavljeno je učešće 18 ekipa koje su podijeljene u tri dobne skupine, a najbolje ekipe će se plasirati na svjetsko takmičenje. U večerašnjem izdanju vijesti toliko. Hvala vam za pažnju i doviđenja.